petak je, 9. januar 2009. godine i vrijeme za prvu u ovoj godini emisiju Mostovi na bosanskom jeziku. Termin musliman pisao je Alija Isaković. U nacionalnom smislu je uveden u popis stanovništva 1971. Zamijenjen je terminom Bošnjak na Bošnjačkom saboru septembra 1993. godine, na kojem je jednodušnom aklamacijom vraćeno ono narodno, viševjekovno ime u atmosferi potpune saglasnosti i olakšanja, da se to natezanje sa imenom okonča bez velikih riječi i bez ikakvih prenemaganja, tumačenja ili pravdanja. Citirao bih o ovome, nastavio Isaković, izvanredno zapažanje dvojice naših vrsnih intelektualaca, doktora Enesa Karića i doktora Rešida Hafizovića iz 1993. godine. Napokon, kada je naše historijsko pamćenje postalo isto što i posvemoćni zaborav, tada su nas opet drugi oslovili imenom muslimani, ali samo zato da bi najavili lovnu sezonu na muslimane, do istrebljenja. Zar naša svakodnevnica nije najbolje svjedočanstvo za to? Nisu nas naime oslovili muslimanima sa ciljem da nas posvijeste porijeklu naših pravih duhovnih korijena i da nas nepogrešivo upute na već zaboravljenu duhovnu zavičajnost, već da bi nam uz podsmijeh i prezir priznali pravo na etnicitet koji nikako nema pravo na sopstvenu prošlost i na sopstveni duhovni kontinuitet. Iako bi to pravo i priznali onda kad su nas već bili usmjerili da koračamo tuđim putem i da budemo sudionici tuđe historije i tuđe kulturne tradicije. I u nastavku Alija Isaković kaže: ostaje termin musliman u vjerskom smislu i piše se sa malim m, malim početnim slovom kao i hrišćanin, protestant. Termin musliman označava svakog od milijardu pripadnika islamske vjere, bez obzira gdje žive, kojim jezikom govore i bez obzira koje su nacije. Poznato je da je svaki od islamskih naroda ima svoje narodno ime. Termin Bosanac i Hercegovac potpuno je jasan i označava svakoga ko je rođen u Bosni i Hercegovini ili je to stekao življenjem u BiH. To je regionalni, geografski termin, a može biti i državni. Tako je govorio Alija Isaković, jedan od najzaslužnijih za vraćanje našeg nacionalnog imena Bošnjak i bosanskog jezika.